Dobar dan, moje ime je Jamila Đelić, a u Vjesniku donosimo pregled vijesti koje su obilježile današnji dan. Nakon što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo zahtjev Hrvatskoj za procesuiranje 14 bivših komandanata Hrvatske vojske, koji su učestvovali u operaciji Bljesak, a koji se terete da su izdavali naredbe za granatiranje Bosanske Gradiške i Bosanske Dubice, uslijedile su brojne reakcije domaćih i hrvatskih političara. Predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić kaže da ne postoji ni jedan pravni osnov da se pokrene ovakav postupak. Po svemu sudeći, ovo je narušilo i onako narušene i zategnute odnose sa susjedima. Nakon što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine poslalo zahtjev Hrvatskoj za krivični progon više bivših ratnih komandanata koji su učestvovali u akciji Bljesak, a koja se odvijala na području Hrvatske, u medijima su objavljeni i razlozi za šta se terete. Kao jedan od razloga se navodi pretpostavka da su učestvovali u izdavanju naredbi za neselektivno granatiranje i artiljerijsko djelovanje s područja pod kontrolom Hrvatske vojske po civilnim ciljevima i nebranjenim mjestima Bosanske Gradiške i Bosanske Dubice, te da je ubijen više civila. Jedna od osoba koju tužilaštvo tereti za ratne zločine je i savjetnik predsjednika Hrvatske Marijan Mareković, koji kaže da je sve saznao iz medija i da mu nije jasno zašto bi ga teretili, dodavši da je sama operacija izvedena čisto, profesionalno i vojnički. Povodom ovih dešavanja oglasio se i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, kazavši da nema razloga da hrvatski komandanti iz operacije Bljesak budu krivično gonjeni. Ako postoji takvo krivično djelo, ono nije počinjeno ni na teritoriji Bosne i Hercegovine, niti nad državljanima Bosne i Hercegovine. Za takvo nešto može biti samo i isključivo nadležno tužilaštvo Republike Hrvatske. Ako je u postupcima riječ o operacijama Maestral i Južni potez koje su izvođene na teritoriji Bosne i Hercegovine, tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne samo da ima pravo na pokretanje takvih postupaka, nego ima obavezu da procesuira sva krivična djela počinjena u tim operacijama. Majke Srebrenice poručile su da je žalosno da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine bavi navodnim zločinima u drugoj državi, dok istovremeno u Bosni i Hercegovini na stotine ratnih zločinaca nije procesuirano. Pozivamo tužilaštvo Bosne i Hercegovine da energiju usmjeri na predmete koji su označeni oznakom A Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, a koji su po usvojenoj strategiji za rad na predmetima ratnih zločina prioritet u radu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Oglasilo se i Ministarstvo pravosuđa Hrvatske kazavši da se ne radi o optužnicama za Bljesak, već zamolnici Bosne i Hercegovine za pravnu pomoć. Ističu da će prilikom donošenja odluke o daljem postupanju Vlada Republike Hrvatske voditi računa o državnim interesima, ali i o najboljim interesima osoba za koje se traži ustup krivičnog progona. Međutim, tužilaštvo Bosne i Hercegovine još uvijek se nije oglasilo kako bi javnosti objasnilo ovaj slučaj, o čemu se zapravo radi i koji je povod. Preostaje da se vidi u narednim danima. Iako je epidemiološka situacija u kantonu Sarajevo poprilično povoljna, zastupnici Skupštine ovog kantona ponovo su sazvali online sjednicu. Razlog? Najvjerovatnije godišnji odmori. Raspravljalo se o epidemiološkoj situaciji, a po skraćenoj proceduri usvojene su izmjene zakona o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. Ministar zdravstva kantona Sarajevo, Haris Vranić, kazao je da se zdravstveni sistem priprema za četvrti val, te da ne razumije zašto je toliko slab odziv za vakcinaciju i zašto građani ne žele da se vakcinišu AstraZenecom. Inicijativa da se oforme vakcinalni punktovi u domovima zdravlja kantona Sarajevo je odbijena, a iz SDA kažu da je sarajevska vlada nesposobna i opasna po živote građana. Rasprave o važnim temama na Skupštini kantona Sarajevo prošle su u standardnim svađama i prepucavanjima zastupnika SDA i Naroda i pravde. I ponovo sve na štetu građana. Slijede i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Sud Bosne i Hercegovine odredio pritvor predsjedniku boračke organizacije RS-a Milomiru Savčiću zbog prekršene mjere zabrane vezane za medijski istup, koja mu je ranije izrečena. Savčić za medije izjavljivao da treba odbaciti Inckovu odluku, te da vojno rukovodstvo RS-a ne može prihvatiti genocid i sebe osuditi.
dva zemljotresa jačine 3,3 i 4,1 stepena po Richteru pogodila Banja Luku. Epicentar bio 13 km od centra grada. Seizmolozi ističu da su mogući novi potresi na području Banje Luke, ali ne toliko snažni kao 1969. godine. Organizatori BH Povorke Ponosa saopštili da su iz kabineta Benjamine Karić, Srđana Mandića te Edina Forte podržani zahtjevi da se pokriju dodatni troškovi mjera za sigurnost održavanja Povorke Ponosa u Sarajevu. Politički pokret Vjera narod država u vrijeme održavanja BH Povorke Ponosa najavio kontraskup naziva Protest časti i ponosa. U saobraćaj pušten voz od željezničke stanice do Pazarića. Cijena karata ovisit će od dužine vožnje. Ministar Šteta istakao kako je ova saobraćajna linija od velike važnosti jer stanovnici ovih općina više neće morati mijenjati vrste javnog prijevoza. U sarajevskom naselju Blažuj došlo do nesreće u saobraćaju kada je voz usmrtio muškarca. Nakon nacionalističkog divljanja navijača tokom utakmice u Novom Pazaru uhapšeno nekoliko huligana koji su skandirali nož žica Srebrenica. Iz fudbalskog kluba Novi Pazar saopštili da je sve bilo u redu dok se nisu pojavili navijači Partizana koji su došli sa jasnim ciljem da provociraju domaću publiku. Nenad Čanak izjavio da lično misli da je Kosovo nezavisna država, a da svako može da se u isto uvjeri ako ode u Đakovicu. Koverta sa tri metka koja je bila adresirana za Papa Franju presretnuta u pošti na teritoriji Milana. Pismo pronašli uposlenici u pošti dok su sortirali pošiljke. Koverta oduzeta radi utvrđivanja detalja te je pokrenuta istraga. Talibani preuzeli kontrolu nad tri grada na sjeveru Afganistana te saopštili da nema dogovora o primirju s vladom. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini testirano 1166 uzoraka na koronavirus. Potvrđeno 45 novih slučajeva zaraze. Preminule 3 osobe. Austrijska ambasada obavijestila Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine da će večeras distribuirati 500.000 doza vakcina AstraZeneca. U mostarskim domovima zdravlja počela masovna vakcinacija građana bez najave. Zabilježena slaba zainteresovanost građana. Zabilježena 44 nova slučaja zaraze koronavirusom u Hrvatskoj. Preminula jedna osoba. Preminule 4 osobe od posljedica koronavirusa u Srbiji. Potvrđena 752 nova slučaja zaraze. Zbog pojave novih slučajeva koronavirusa u Wuhanu testirano 11 miliona građana. Više od 30 kineskih funkcionera kažnjeno, a neki dobili otkaze jer nisu adekvatno reagovali na najnoviji porast zaraze. Stravični požari već sedmi dan se nastavljaju širiti Grčkom, a jaki vjetrovi koji pušu nose plamen prema naseljenim područjima otoka Evija. Izgorjelo je na hiljade hektara zemlje, brojne kuće, a stanovništvo ovog otoka počelo se evakuisati. Grčki vatrogasci suočeni su sa brojnim problemima. Vatrena stihija uzrokuje lošu vidljivost, te iz tog razloga kanaderi teže gase požare, a komandant vatrogasne jedinice kazao je da je vrućina koju stvara vatra toliko snažna da voda iz vatrogasnih cijevi i kanadera isparava i prije nego što dotakne zemlju. Na poziv Grčke u pomoć su pritekle brojne države, uključujući Njemačku, Francusku i Veliku Britaniju. Požari bukte i Hercegovinom. Na području Hercegovačko-neretvanskog kantona samo u protekla 24 sata registrovano je 20 požara. Kod Stoca je već treći dan aktivan požar, a u Tomislavgradu su uslijed približavanja požara naseljenim područjima poslana dva hrvatska kanadera kako bi pomogla ugasiti vatrenu stihiju dugu preko 25 km koja bjesni već dva dana. Za kraj vjesnika dvije najave događaja. Film Posljednja bajka u zoni sumraka, koji govori o životu i radu multimedijalnog umjetnika i velikog prijatelja Fejsa, Seje Bajraktarevića, premijerno će biti prikazan u kinosali Novi Grad u četvrtak u 19:45. Erik Vildan Bajraktarević, Sejin sin, uz asistenciju Dine Mustafića režirao je ovaj film. TV premijeru možete gledati na jesen, samo na Fejsu.
Ja se zovem Sejo Bajraktarević. Najljepše sam dane proveo noću. Smatram da ćemo vidjeti život jednog umjetnika, to jeste njegov privatni i umjetnički život. Najviše smo se tu orijencali ka tom umjetničkom pravcu unutar njegovog života, dok smo morali tu malo da napravimo miks umjetničkog i privatnog života, jer ipak bez privatnog života ne bi došlo do tog umjetničkog stvaralaštva koje moj otac posjeduje, to jeste glavni, ja bih rekao, protagonista ovoga filma. I želio sam da napravim taj miks i mislim da ljudi mogu vidjeti ko je zapravo moj otac i da ga bolje upoznaju, a i samim tim i on će isto vidjeti ko je njegova publika. Ovaj film koji je moj sin uradio uz pomoć Dine Mustafića o meni, više u stvari doživljavam kao vremeplov jednog vremena. Tu su ljudi koji više nisu među nama, nažalost, tako da se film premontiravao više puta. Šta reći, dođite da pogledate u četvrtak u 19.45, 12. avgust, kino Novi Grad. Bila su to sjajna vremena. Najbolji drugi za tim. Govorio je tu Farudin Peckoza, poznati tekstopisac u Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego općenito i u regionu. Film otvaram ja, to su prve scene, znači, neki moji par rečenica kada govorim o svom ocu. Zatim bilo je tu još mnoštvo ljudi koji su govorili o mom ocu i sa njegovog o tom umjetničkom stvaralaštvu. Zatim Gradimir Gojer, Dino Mustafić kao konsultant za ovaj film. Seo je imao ideju da upišemo judo. On niti zna, niti želi da bude zvijezda. Njemu divim jer ja to tako ne bi mogao. Kompozicije Seje Bajraktarevića doprinijele su čarobnoj atmosferi. Čovjek je živ do onog trenutka dokle mu radi kreacija. Gledajući ovaj film, shvatio sam da je sve jako brzo prošlo. I jednu sam, otkrit ću tajnu poruku, stavio u film, što je moj sin i Dino uvažili. Jedna moja definicija života glasi: život je kratak i smiješan igrani film u kojem smo dobili glavnu, sporednu ili nijednu ulogu. Sve je čovjek koji se odmah zavoli. Ne možeš ga ne voljeti. Seju Bajraktarevića znam mnogo dugo i doživljavam ga kao prijatelja. I to je tačno. Premijera će se održati u kino dvorani općine Novi Grad u 19:45 u četvrtak. Ono što željno iščekujemo jeste nastavak evropskog puta veleža, naših rođenih. Maestralni velež u prvoj utakmici trećeg pretkola Evropa konferencijske lige remizirao je u Švedskoj sa Elfsborgom, a rezultat je bio 1:1. Kao i do sada, Fejs uz rođene stvara historiju. 12. augusta u 19:00 naši Maki i Lana ponovo vode specijalnu emisiju u kojoj će ugostiti brojne fudbalske stručnjake, a u 20:00 Maki se premješta u komentatorsku fotelju kada Fejs televizija prenosi revanš susret Velež Elfsborg direktno sa stadiona Grbavice. Idemo rođeni! Grbavica će ponovo da gori. Velež je u porazu protiv Elfsborga ponovo odigrao dobro i hrabro. I 1:1 je super rezultat. Sada Šveđani moraju pasti da bi se ostvario san i da bi Velež došao u play-off konferencijske lige i dvomeča protiv sjajnog i velikog Feyenoorda. Idemo Velež, idemo Feđa, idemo Harice i svi ostali. Samo naprijed. Specijalna emisija u četvrtak od 19:00, direktan prenos u 20:00, direktno i ekskluzivno, samo na Fejsu, Velež Mostar, Elfsborg. Toliko od informativne redakcije Fejsa za prvo ovo sedmično izdanje Vjesnika. Do sutra ostanite uz naš program, a sve propuštene i najnovije vijesti pronađite na našem web portalu fejs.ba. Na našem YouTube kanalu Fejs HDTV pogledajte sve emisije koje ste propustili ili želite ponovo pogledati, a prisutni smo i na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji i ugodna noć.